Traje korona istraga, a isto tako ni posle dve godine ne zna se ko su energetski zaštićeni kupci u Srpskoj. Da li je vlada obmanula građane? A više informacije ima naša koleginica Bojana Vinčić u Banja Luci. Bojana, izvoli. Od 1. januara ove godine stupio je na snagu novi zakon o električnoj energiji Republike Srpske. Članom 111. i 112. zakona koji je Narodna skupština usvojila u junu 2020. godine, uvedena je kategorija zaštićeni kupac kojim se predviđa subvencionisanje električne energije za kupce koji su u stanju socijalne potrebe. Međutim, budžetom za ovu godinu nisu predviđena sredstva za ove namjene. Postavlja se pitanje da li vlada i nadležna ministarstva uopšte znaju koliko je ovih kupaca i zbog čega nema novca za ove kategorije. Novim zakonom o električnoj energiji pravo na subvenciju za plaćanje struje imaju kupci koji se nalaze u stanju socijalne potrebe i domaćinstvo čijem članu zbog zdravstvenog stanja obustavom isporuke struje može biti ugroženo zdravlje ili život. Procjene izvršne vlasti 2020. godine bile su da je broj ovih potrošača u Srpskoj oko 50.000 i da će za subvencionisanje biti neophodno oko 12 miliona maraka. Koliki je zaista broj tih kupaca i koliko novca će biti potrebno, trebalo je da definiše posebna uredba koju donosi vlada Republike Srpske, a na prijedlog Ministarstva zdravlja i socijalne zaštite. Međutim, iako je novi zakon o električnoj energiji usvojen prije dvije godine, a na snazi je zvanično od 1. januara ove godine, u budžetu za 2022. nema ni fening sredstava za ove namjene. Iz kabineta ministra Alena Šeranića kažu da je nacrt uredbe izrađen, ali da je plan da se proširi obim korisnika, zbog čega su formirali posebnu radnu grupu. Radna grupa radi na analizi stanja i potreba u cilju utvrđivanja približnog broja potencijalnih korisnika prava na subvenciju električne energije, a samim tim i iznosa finansijskih sredstava potrebnih za finansiranje tog prava, a Ministarstvo energetike i rudarstva Republike Srpske će dostaviti prijedloge za izmjenu i dopunu zakona o električnoj energiji u skladu sa izvršenom analizom. Da bi se ovako nešto moglo desiti, upozoravali su predstavnici najstarije populacije. Predstavnici penzionera još u decembru 2020. godine poslali su urgenciju nadležnim resorima u vladi Republike Srpske, zatraživši da se definiše šta konkretno trebaju ispuniti najugroženije kategorije. Nažalost, najveći broj njih među našim kolegama penzionerima, zatim tu su i druge socijalno ugrožene kategorije, nezaposleni i tako dalje. Svi oni koji imaju primanja manja po nama od 600 maraka bi došli u tu kategoriju. Iz Udruženja za zaštitu potrošača predlagali su vlade Republike Srpske da se uvede posebna kategorija ugroženih korisnika, koja bi bila definisana izmjenama i dopunama zakona za zaštitu potrošača, a kojom bi bila definisana posebna cijena struje za ove kategorije. Međutim, od toga nije bilo ništa. Bosna i Hercegovina je u nekoliko navrata i bila čak i sankcionisana od strane Evropske energetske zajednice u smislu nepoštovanja određenih evropskih direktiva, prije svega i na monopolistički položaj, pa samim tim i uvođenjem posebnih kategorija potrošača. A dok nadležni u Republici Srpskoj ne znaju koliko sredstava će biti neophodno za subvencionisanje plaćanja električne energije za najugroženije kategorije, Banjalučki SNSD izračunao je da je dovoljno 100 konvertibilnih maraka po penzioneru, kao vid jednokratne pomoći. Oni su krajem prošle godine zatražili da grad Banja Luka dodijeli grant za 40.000 penzionera Elektrokrajini za ovo finansiranje. Ali ni u ovom slučaju se još ne zna kako će banjalučkim penzionerima biti umanjen iznos od 100 konvertibilnih maraka za električnu energiju.